Čić. Pa! Šta to ti tu radiš, majke? Pripada me ova životinja, a zaljivam, vidi ovaj filodendron što ga zaljivam. A sjećaš se kad detonacija bila, kako je bilo? Ma jebote, filodendron, bolan, idi u čaršiju, fataj ove kandidatkinje. Hoćeš da mi upropastiš, balan, vrhunsko, kulturno, umjetnički spektakl, balan. Ma ko je, balan, kandidatinje, on je sisati, guzati, ono, jel? Ono da ganjam. Ona hoće fotografa, ona hoće korzet nekako. Dobit će. Ona hoće garderobera. Pa jes. Ma šta fali? Pa odakle će dobiti? Pa mi nek podmaže malo. Meni? Pa normalno. Memiju ću ja Fiko reći da marke ne dadne za to. Marke. Aj ba, sipaš po meni, bježi. Po filodendronu sipam. Ne spam ja po tebi, nego po filodendronu. Joj, Iko, moram ti anegdotu ispričat pravu. Ja. Ali pravo je dobro. Umrijet ću smije. Dođe sinoć, pazi filodendron. Dođe sinoć jedna kod Mileni, traži ćevap. Šta kažeš? Došla sinoć nekaka kod Milene, traži 10 upola s lukom. Kad ti reče da ima onaj Konjuh Ekspres? Joj, kad ono, u 10:25. Pazi ba, pazi filodendron.